Danas nešto pre 15 časova na stovarištu Evropalete na izlasku iz Krnješevaca, tačnije pred uključenjem na autoput, došlo je do požara. Veliki deo paleta počeo je da gori, ali brzom intervencijom vatrogasaca požar je lokalizovan. Koliko smo mogli da vidimo na terenu, u akciji gašenja požara učestvovalo je 5 vatrogasnih vozila. To je ukupno oko 15 vatrogasaca koliko možemo da vidimo na terenu. Njihovom akcijom požar je vrlo brzo lokalizovan, ali oni su i nakon sat i po vremena morali ovdje da saniraju posljedice kako se požar ne bi dalje širio. Za sada uzrok požara još uvek nije poznat.